rekli smo da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kao naš najbolji primjer, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi doista u Allahom poslaniku imate divan uzor. Danas mi se svidjelo jedan brat, pročitao sam, odnosno ili sinoć, kad govori u vezi ovih naših izbora i šta ja znam prepisivanja, mi dosta puta, braću moja draga, sunnet Božijeg poslanika zaista gledamo usko. Sunnet je ovo kako se ponašati u iskušenjima. Sunnet je ovo kada dođu ta neka iskušenja, izbori i to. Ne možemo se mi, muslimani, praktičari, vjeri, staviti na isti nivo sa drugim ljudima. Psuju oni, evo i mi ćemo psovat. Oni potvaraju, i mi ćemo potvarat. Oni lažu, i mi ćemo lagat. Ne može. Pa gdje je onda razlika? Kako ćemo zaslužiti džennet? Mi hoćemo kogod nas uvrijedi, evo da ja tebi. Ovaj opsu i ja tebi. Pa ništa onda, jedan. Nema nikakve razlike. Tako i u iskušenjima. Ako ćemo mi na iskušenja gledati kao, pod navodnim znacima, svi ostali, nema onda nikakve koriste. Pa nam je cilj da se podučimo kako je Božji poslanik prolazio kroz iskušenja i da li je se nekad požalio.